zašto pravednici stradaju, pitanje je da li stradaju. Šta je stradanje u, u, to, u tome? I zašto grešnici blagoju, da li blagoju? Šta je blagovanje u tome? Ako se svi složimo oko toga da je blagovanje puno crevna politika i spokojstvo site krave, što bi rekao Dostojevski, onda da, blagoju, ali mi pravoslavi se nećemo složiti sa tim. Blagovanje jeste, a, može da bude i, pazite sad ovo, a, blagovanje i radovanje može da bude osmeh prijatelja, zagrlje prijatelja i osjećanje bliskosti srdaca mene i njega ili mene i nje u koncentracijnom logoru. I to može da bude blagovanje za onoga koji voli. Za nekoga koji ni zna za Boga, ni zna za uh, ovaj tip uh, radovanja krstu, za njega je to nonsens, besmisleno, za njega je to čak patološki ludo, bolesno i opasno. I on se bori protiv toga. I on će reći, kako crno blagovanje, ti popoj si lud, šta pričaš ti? neko da se raduje ovaj, dok strada. To je nemoguće za njega jer on ne poznaje ni svetopismo, ne poznaje ni delovanja duha svetoga, za njega je sve to strano. On samo poznaje prohteve svojih potreba fizičkih. Kad sedim na udobnim jastocima, meni lepo. Kad pojedem ukusno, meni lepo. Kad me neko uštine ili povredi, izgazi na sujetu ili ne ide liniju moje volje, meni ružno. I to je taj binarni kod i taj balans lepog i ružnog u njegovom životu vrlo banalizovan i vrlo pojednostavljen, ali je takav. I takav neće razumeti ovo. Za njega će ovo pitanje biti i tekako umesno, ali za jednog pravoslavnog teologa, sveštenika, hrišćina, potpuno neumesno. To što ja stradam tu i tamo u životu, ja ću to reći, lečim se. Imam terapije, imam tu i tamo pomoć od Boga da se pokajem i da se promenim za neke pokajanje promjena uma, preumljenje, da se promenim u stvarima gdje ja sam nemam snage ili nemam volje. A Bog mi pomaže u tome. I pomaže mi na način da me gurne u to. Kao što su mene, nisu mene, ali kad sam ja sam bio pa dobranac u vojci. I onda e, bili su oni koji se plaše onog prvog skoka i šta ja znam. I nisam vidio da su nekoga gurnuli, ali su mi pričali da bi mu pomogli, pošto se plaši čovjek da skoči za njom, oni ga lepo gurnu, pomognu mu i bace ga. Naravno, taj padobranic se otvoriti, ne gurnu ga da pogine čovjek. Znači, uh, u tom smislu, uh, Bog pogura malo stvar i uh, daje mi mogućnost da ja, onim što će drugi da kažu, ja ojadan strada, uh, da mi da mogućnost da ja promenim, izoštrim, istešem neke stvari kod sebe koje su zabagovale, koje su postale uh, inertne i nepokretne, gde prestajem da budem ljubavan, bližnjima, prestajem da budem Hristov i onda Hristo se meša u moj život u meri u kojoj sam ga ja pozvao. A zovem ga liturgijski, liturgijski stalno jer ja se stalno pričešćujem. E, u tom smislu ja zapravo ne stradam, nego bi, imam terapije. Kao što i onaj grešnik tamo što kažu ovi, on, on blaguje. Blaguje je zašto? Zato što ima dvore, dvorce, što ima od dijamanskih ogrlica zavese, što vozi auto sa zlatnim tablicama, što mu je, što je moj otac kineski car, a majka indijska kraljica ovaj ne nego eh, on čovjek živi ogrezao u materijalnim stvarima koje sve što ih više jedeš sve ih više tražiš u vrzinom kolu eh, onog stanja da jedeš ližeš nož kao što kaže Sveti Isak Sirin dok ne rasečeš svoj jezik dok se ne zakolješ skroz a ti ne staješ ni jednog trenutka jer misliš da je ukus noža, o, tvoje sopstvene krvi koja dolazi od rasečenog jezika zapravo ukus noža i ti tako eh, ogrezlo Stalno ćopaš li ćopaš te materijalne stvari i vrednosti i sve si gladniji i gladniji i sve ih više tražiš i tražiš a sve se više trošiš kao i svaki narkoman jer ona doza u početku koja te radila posle 672. šuta ili kako oni to sad zovu ne znam ovaj, te više ne radi. A, I sad para malo treba ti doza veća, a, naj, a najmanje te radi. I onda je veliki problem, velika kriza. Hoću da kažem, kad se čovjek baždari materijalnim, on se baždari najglupljim. I na taj način brzo, najbrže ta baterija prođe. I taj čovjek zapravo ništa on specijalno ne blaguje, nego ima posljednu vrstu nenađanosti i posljednu vrstu nezadovoljstva. Nezadovoljstva koje je najanimalnije, najniže i s druge strane, ako hoćeš, i najopasnije. Jer e, ti stalno možeš da nađeš odgovarajuće konzumacije materijalne u ovom svetu. Opasni, e, ovaj, gadniji su oni koji traže duševne, duhovne zanimacije, koje traže po mistikama, radnim i raznim ideologijama, ali oni se brže razočaraju kad se umore bazajući po tim pustinjama i pustahijama i oni pre mogu da se vrate. Tako da, neću se složiti sa tom konstatacijom da baš pravednici stradaju, a da grešnici blaguju. Nego svakom je Bog, da mogu tako da kažem, ostvario ono što je po njegovoj volji. Ja, ako sam pravedan, daj Bože, nisam, ali bi volo da budem i verujem da će Hristos da me dovede na puteve pravednosti, jer ja sam ne mogu, e, ali hoću. I znam da je njemu dovoljno što hoću. I ako se trudim i malo, on će da me izvuči svakoga koji, koji to hoće. E, ako sam na putevima pravednosti, Ja neću da budem frustriran što sam lišen maternih bogastava i što ne, ne, nemam blaženstva maternog tipa, što nisam cenjen, što me ne vole ljudi, što kažu, joj, on je grub, ili što baš me briga. Jer ja gledam da hoću kod Boga, hoću Bogu da ugodim. Što mi briga šta svet priča, koji te danas voli, sutra ne voli, koji je nepostojan, koji na cveti kaže osana sinu Davidovu, a nekoliko dana posle rastne ga rastni, a varavu pusti. Znači, to smo mi, hrišćani, izevoluirali davno, to, tu dihotomiju i šizofreniju sveta. I mi smo vrlo jadni, čak najjadni od svih ljudi, što bi rekao i ono Lestičnik, ukoliko uh, težimo uh, s jedne strane udobno u ovome svetu da budemo da svi prihvate svi ljube i vole, a i da budemo Hristovi. Dragi moji, ne biva. To ne biva i sam je Hristos to rekao. Tako da, svako je dobio što je tražio. Taj koji hoće materna bogatstva, neka mu ali to pričašće ga neće zadovoljiti, to pričašće mu neće doneti večni život i to pričašćivanje mu neće doneti blaženstvo i mir. To je kvaka. A e, ako ja istradam, a idem putima pravednosti, ta terapija će mi doneti promjenu u duši i donet će mi mir koji Hristos donosi, a koji ovaj svet ne može da mi da. Mir koga ja znam kakav je. Žao mi je nekome kome se to ne sviđa ili ko ne veruje, ali ja sam to upoznao, meni je Gospod to dao, dao je mnogima koje znam, Samo je bitno tražiti taj mir, nije on sa mnom stalno, ali dao je da okusim, da osjetim šta je mir koga on daje, a koga svet ne može da da, a i ne može da oduzme. I s tim mirom ide radost koja je večna, radost uh, njegovog pogleda, njegovog lica, njegovog osmeha i koja u stvari jeste najsveti razlog njegovog božanskog promisla o kome pokušavamo da pevamo.